svim predstavnicima medijima koji su danas sa nama i u ime kluba OASD-a vam se srdečno zahvaljujem na ulazi u današnju novu preskonferenciju. Tema današnje preskonferencije, kao što Hoće Pašić kaže, jeste da je donošenje, nedonošenje predloga budžeta u sastavu kantona za 2018. godinu i razlozi podrške. Obzirom da do momenta vlada u sastavu kantona nije razmatrala prijedlog budžeta u sastavu kantona za 2018. godinu, niti ga je uputila u skupštinsku proceduru, iako su svi kantoni u federaciji BiH svoje budžete davno usvojili, premijer Rošić to radi kao i prošle godine u zadnjih danima na istoku roka, da se medijska obraćanja premijera za usvajanje budžeta bila još obećanja za februar 2018. godine, da klub ASDA nije učestvovao ni u nastupu ni u predlogu kreiranja budžeta, jer su u nastupu svi naši zaključci odbijeni, a radna verzija prijedloga budžeta nam nije ni dostavljena. Te da smo u prijedlogu budžeta usmeno upoznati od strane premijera i ministra financija, kada smo kao klub zastupnika pozvani na radni sastanak sa premijerom u vezi budžeta. Klub ASDA u Skupštini Unutrašnjih kantona je stava da neće podržati dugo očekivani predlog budžeta Unutrašnjih kantona za 2018. godinu, ako istom ne budu sredstva i to 6 miliona KM za poticaj u poljoprivredi, shodno zakonu od 3% od ukupnog budžeta i konačno povećanje, odnosno vraćanje dugovanja poticaja u poljoprivredi. 5 miliona KM kantonalnoj bolnici u svrhu vraćanja dugovanja. Dodatna 2 miliona KM za implementaciju zakona o dopunskim pravima boraca i članova njihovih porodica, kao i rješavanje zahtjeva iz ranijih godina za priključak vode, struje i troškove dženaze za boračku populaciju. Te ako se ne predvide sredstva za dugovanje po osnovu porodiljskih naknada, socijalne kategorija, te sredstva za realizaciju odluke o dječjom doplatku shodno usvojenom zaključku Skupštine Unutrašnjih kantona. Ovo je bilo zahtjev kluba ASDA u Skupštini Unutrašnjih kantona na osnovu koje bih mi podržali prijedlog budžeta Unutrašnjih kantona za 2018. godinu. I da napomenem da su ovo po našem mišljenju, pored isplate plata budžetskih korisnika, za sad najprioritetniji zahtjev za rješavanje za najkritičnije socijalne kategorije ugroženog društva.